Smatram da je nedopustivo da evo 25 godina nakon agresije koja se desila na Bosnu i Hercegovinu, objekat kao što je Olimpijski muzej se nalazi u ovakvom stanju i zaista želja nas i ove administracije grada Sarajeva je bila i bit će i to realizujemo pored Trebevičke, Sarajevske žičare, da simbole grada Sarajeva kao što i ovaj sam Olimpijski muzej stavimo u funkciju i vratimo ga građanima grada Sarajeva.